ovom turniru koji je važio za nezvanično prvenstvo Europe za pionire fudbaleri omladinca savladali su Dunjanska Sredu iz Slovačke, MTK Bratislavu, fudbalski klub Luštenau iz Austrije, dok su neriješeno igrali protiv Doboja iz Bosne i Hercegovine. U polufinalu su se sastali sa domaćim Sportingom iz Vroclava i bili bolji nakon izvođenja 11 teraca, dok su u finalnom meču protiv fudbalskog kluba Ada iz Beograda poraženi također nakon penala. U regularnom dijelu meča rezultat je bio 1-1. Dušan Čarapić, trener omladinca, kazao da je ovo veliko iskustvo za ove dječake i da na ovakvim turnirima djeca mogu dosta toga da nauče i da napreduju. Osvajanjem drugog mjesta na ovom međunarodnom turniru dokazali smo da naša djeca ne zaostaju za evropskim ekipama u mlađim selekcijama, dodao je Čarapić.